Najprije da vas pozdravim i zahvalim što ste došli na konferenciju za štampu vezno za projekat ekonomsko osnaživanje žena u ruralnim područjima opštine Bojnik. To je projekat koji je finansiran od strane Evropskog progresa. U okviru programa Evropskog progresa koji se realizuje na teritoriji jugoistočne i jugozapadne Srbije, uključeno je 34 opština, a glavni finansijeri su Evropska unija, Vlada Republike Švajcarske i Vlada Republike Srbije. Ovaj projekat koji mi realizujemo, realizuje se od 1. septembra 2016. godine i period realizacije je 7 meseci do 31. marta 2017. godine. Dosadašnje aktivnosti na projektu su vezane za obilazak mesnih zajednica, upoznavanje lokalnog stanovništva sa ciljevima projekta, razgovor sa zainteresovanim ženama, nosiocima i članovima porodičnih gazdinstava. I do sada imamo veliko interesovanje. Ovo je znači, ova konferencija je u cilju da se još više animira javnost i da se upozna stanovništvo opštine Bojnik sa ovim projektom. Uskoro u decembru krećemo sa radionicama za izradu biznis planova, posle kojih kreće period u kome se podnose zahtevi za dodelu besplatnih sistema kap po kap za 15 domaćinstava. Samim tim se rekao da su ovim projektom obezbeđena sredstva da se za 15 domaćinstava, no, to jest za 15 žena koje su nalaze na tržištu rada, znači nezapošljenih žena, koje spadaju u socijalno ugrožene grupe, to su žene mlađe od 30 godina, žene starije od 50 godina, žene iz ugroženih grupa kao što su romsko stanovništvo, žene žrtve porodičnog nasilja i drugi koje su definisane već strategijom Vlade Republike Srbije, imaće prednost ovaj projekat i biće uključen u samu realizaciju projekta. Osnovni cilj ovog projekta je da se žene osnaže, da preko poljoprivrede obezbede sebi egzistenciju i samozapošljavanje. A pre samog početka projekta, analizom opštine Bojnik, videli smo da većina dosadašnjih grantova i većina angažovanih lica koje su dobijale grantove na projektima su dobijali muškarci. Mi smo u skladu sa akcionim planom razvoja opštine Bojnik, koji je bio 2011-2016. godine, prepoznali prioritet i Evropski progres je prepoznao ono što smo mi imali da njima predložimo kao predlog projekta i omogućio nam da se to realizuje u Bojniku. Sad bih dao reč Saši da nešto kaže o ovom projektu iz njegovog ugla. Petar, ja sam Saša Dajević, sa Ivicom zajedno radimo u Građanskom savjetu opštine Bojnik. Ja sam na ovom projektu projekt koordinator. Ja da samo bih rekao što je Ivica izostavio da u toku projekta Građanski savjet opštine Bojnik će realizovati 5 radionica za ukupno 100 žena, gde će se za tih 100 žena održati obuka iz 2 modula, i to ekonomskog i pravnog modula. I mi smo u sklopu ovog projekta obišli zacrtane mesne zajednice iz naše opštine, gde smo kontaktirali sa potencijalnim korisnicima, meštanima naše opštine i razgovarali oko tih obuka, tako da smo, tako reći, spremni za finiširanje ovog projekta, ono što je najbitnije. Ja bih da dopunim još samo da je opština Bojnik prepoznala značaj ovog projekta. Mi smo potpisali memorandum o saradnji sa Fondom za razvoj poljoprivrede opštine Bojnik i njihovi stručnjaci će kasnije po realizaciji ovog projekta pružati tehničku pomoć licima koja budu dobila sisteme kap po kap i njihovi stručnjaci će učestvovati u samoj realizaciji obuka, zatim izbora korisnika i dodele grantova za sisteme kap po kap.